Tribina Populaciona politika i natalitet organizovana je s ciljem definisanja demografskih problema i predlaganja konkretnih mera populacione politike koje su neophodne za revitalizaciju našeg društva. Demografski problemi u Republici pa i u našem gradu su dobro poznati. Posebno je ovo jedno od najvažnijih pitanja za opstanak i razvoj jednog društva, aktualizovano u poslednje vreme kroz razne strategije, mere i aktivnosti koje sprovodi Vlada Republike Srbije i resorno ministarstvo. Da je grad Pirot, odnosno gradska vlast, čija je Socijalistička partija Srbije neizostavni deo već punih 14 godine, takođe ne samo prepoznali ovaj problem, već i puno toga preduzeli i uradili na poboljšanju demografske i socijalne slike našeg društva, jeste i niz mera koje postoje na nivou grada i koje se godinama sa uspehom sprovode. Inicijativu za održavanje današnje tribine na temu populaciona politika i natalitet pokrenula je odbornička grupa Socijalističke partije Srbije u Pirotu, a važnost ove teme prepoznali su i dali veliki doprinos u organizaciji, pripremanju materijala i predloga Gradska uprava Pirot, Udruženje socijalnih radnika Pirotskog okruga i Udruženje pedagoga i psihologa Pirotskog okruga. Na lokalnom nivou se godinama sprovode populacione mere koje se postepeno uvode s ciljem jačanja porodice i podsticanja rađanja. To su novčana pomoć bračnim parovima radi obavljanja van telesne oplodnje, zatim roditeljski dodatak za prvorođeno dete u porodici, novčana pomoć za treće dete u porodici, zatim besplatan boravak trećeg deteta u predškolskoj ustanovi, besplatna užina i udžbenici trećem detetu osnovnoškolskog uzrasta i novo pravo na novčanu pomoć za novorođeno dete čiji roditelji žive na selu. Pored ovih pronatalitetnih mera koje sam navela, dakle, lokalna samouprava sprovodi i druge mere u cilju jačanja položaja porodice sa decom i pružanja podrške. To su novčana pomoć nezaposlenim majkama, zatim samohranim roditeljima, za lečenje deca uzrasta do 18 godina, jednokratna novčana pomoć deci korisnika dečijeg dodatka koja polaze u prvi razred osnovne škole, zatim besplatni udžbenici i užina za decu korisnika Centra za socijalni rad, takođe regresiranje troškova boravka deci sa smetnjama u razvoju, deci bez roditeljskog staranja i deci korisnika Centra za socijalni rad u predškolskoj ustanovi, sportske i studentske stipendije, zatim besplatan prevoz učenika osnovnih i srednjih škola. Iz budžeta grada godišnje se za finansijsku podršku porodicama sa decom izdvaja oko 60 miliona dinara. S problemom pada nataliteta suočava se Srbija, ali i mnoge druge zemlje u svetu. Rešenje ovog problema i izlazak ove situacije moguće je tražiti u onom delu vezan individue i društva koji su nesporno podudarni. To su pre svega humanitarni i socijalni ciljevi svake države koji se izražavaju u sistemu sloboda, prava i dužnosti čoveka i građanina, afirmacije čoveka i njegove ličnosti i uvažavanju vrednosti ljudskog života, materijalnom i društvenom blagostanju, usavršavanju društvenog uređenja i biološkoj reprodukciji društva. Set mera i predloga biće prosleđeni nadležnom ministarstvu za demografiju i populacionu politiku. Na tribini su govorili i šef odborničke grupe SPS-a Zorica Đorić, profesorka Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača, dr. Mirjana Stanković-Đorđević i pedagog tehničke škole Bratislav Dimitrijević.